Grad je od početka, od 15. lipnja, u trenutku kada se prestaju građevinski radovi, službeno po odluci grada Dubrovnika poslao komunalne redare na sva otvorena gradilišta, upozorio da se radovi ne smiju nastaviti i svi su ispoštovali to osim jednom gospodina, nažalost gospodin Vlahušić misli da je iznad zakona. Nastavio je sa izvođenjem radova, izrečena mu je kazna sukladno pravilniku grada Dubrovnika koja je po meni premala. Komunalni redari će nastavljati dalje izricati navedene kazne, ujedno je prijavljen i građevinskoj inspekciji.